Programiranje u Pythonu. Ciklusi, naredbe for i while. Zadatak. Ispisati sve četverocifrene brojeve koji imaju tačno dve cifre 5. I ispisati koliko ima takvih brojeva. U ovom primjeru potrebno da provjerimo sve četverocifrene brojeve i da ispišemo one koji imaju tačno dve cifre 5. A zatim koliko ima takvih brojeva. Prvo ćemo pokrenuti ciklus, neka bude n in range za četverocifrene brojeve. Znači idemo od 1000 do 9999. I šta je sada potrebno? Izdvajat ćemo cifre. Cifra 1000 je kada četverocifreni broj celobrojno podijelimo sa 1000. Cifra 100 je kada celobrojno znači podijelimo sa 100, recimo neka imamo broj 1, 2, 3, 4, znači 1234 sa 100 dobit ćemo 12 i treba dobijemo dvojku, to ćemo dobiti kao ostatak sa 10. Ovo nam je znači cifra 100. Cifru desetica ćemo dobiti kada celobrojno podijelimo, znači recimo 1234, celobrojno podijelimo sa 10, dobili smo 123 i uzmemo ostatak sa 10. Dobijemo znači cifru 3, ovo je znači cifra desetica i cifra jedinica je kada celobrojno podijelimo sa 10. To je uvijek tako. I ovo je znači cifra jedinica. I sada kada imamo sve cifre, kako da znamo da imamo tačno dve petice? Znači, uzet ćemo da stavit ćemo broj petica je 0 i provjerit ćemo svaku cifru da li je ona petica, ukoliko jeste uvećat ćemo ovaj brojač. Znači, ako je a jednako 5, onda uvećaj brojač petica plus 1. Broj petica. Isto ćemo to provjeriti. Onda ćemo, znači za b, broj 5 plus 1, iskopirat ću ovo za ostale i promijenit ću ovdje ako je c i ako je d. I sada jednostavno treba da vidimo da li je ovaj broj petica jednak 2. Ukoliko jeste, treba da nam odštampa taj broj n. Znači još jednom provjeramo da li je a petica, uvećamo brojač, da li je cifra b petica, uvećamo, da li je cifra c, da li je cifra d petica, uvećamo brojač. I ako je taj brojač jednak 2, jednostavno ispiši taj broj ispunjava uslov. Pokrenut ćemo ovo, dat ćemo ime broj petica i evo ga. Ispisao nam je te brojeve. Provjerimo, evo vidite imamo brojeve sa po dve petice. Uvijek su dve znači. Sada je potrebno da uradimo još da ih prebrojimo koliko ih ima. Znači stavit ćemo ovdje novi brojač, neka bude br jednako 0. I kada je ovdje ovaj uslov ispunjen, potrebno je da uvećamo taj brojač, znači br jednako br plus 1. I kada sve to završi, potrebno je da ispišemo koliko ih ima. Stavit ćemo ovdje, ima ih br. Pokrenut ćemo još jednom. I ima ih 459. Kako bismo ovo uradili sa naredbom while? Znači prvo bismo inicijalizovali n. N je jednako znači 1000. A umjesto naredbe for bi pisali while. I radi, znači sve dok je n manje od 10.000. I ono još što moramo da vodimo računa kod naredbe while, da bi se završio nekada ovaj ciklus, znači prva vrednost je 1000, da li je 1000 manje od 10.000, da, ući će u telo, izvršit će,
1001, 1002, znači moramo da uvećavamo n za 1. Znači n jednako n plus 1. I kada dođe znači, do 10.000, završit će se ovo, ispisat će koliko ih ima. Pokrenut ćemo ovo da proverimo. I evo potpuno isto. Znači evo uradili smo sa naredbom for, sa naredbom while, da nam ispiše sve brojeve četvorocifrene koji imaju tačno dve cifre 5 i koliko ih ima.